Svetoga Duha. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Slava tebi, Bože naš, slava tebi. Care nebesni, tešitelju, duše istine, ti si svuda prisutan i sve ispunjavaš. Riznice dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi, blagi, duše naše. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu, Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, prosti bezakonja naša. Sveti, poseti i cijeli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas, prosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od lukavoga. Amin.